Let je bio dobar i ono što je dobro, istestirali smo pistu da li može da primi avione tipa ATR. Može, dobili smo informaciju da će sljedeće godine biti proširenje i za veće avione i da će u punoj funkciji biti aerodrom za civilni saobraćaj rekonstruisan. I to je dobro, da čitav ovaj kraj, Kraljevo, Kragujevac, pa i Kruševac, Čačak, Užice i Novi Pazar dobiju svoj aerodrom koji će u budućnosti biti na uslugu građanima i omogućavati bolje mogućnosti za investicije, jer tamo gdje postoji aerodrom i poslovni ljudi iz sveta žele, odnosno hrabriji su da investiraju svojim poslovnim avionima, oni dolaze i plasiraju svoja sredstva. Kraljevačka industrija je veoma teško pogođena prethodnim decenijama, pogođena je i zemljotresom, dobio se jedno pismo kraljevačkih privrednika, o tome ćemo razgovarati i ovdje, kako poboljšati ekonomsku situaciju. Radili smo mnogo na obnovi kuće i poboljšanju uslova života domaćinstava i njihovih porodica, naših ljudi iz Kraljeva nakon zemljotresa, ali velika je stvar u privrednom smislu, u smislu jednog boljeg, normalnijeg života i podizanja aerodroma i za civilni saobraćaj.